Republička izborna komisija proglasila 11 kandidata za predsjedničke izbore 2. aprila. 16. marta u Bačkoj Topoli tribina fondacije Tijane Jurić Ukradena bezbednost. Raspisan konkurs Sekretarijata za poljoprivredu za sufinansiranje nabavke opreme za navodnjavanje i izgradnju bunara. Do sutra se primaju prijave za oporavak penzionera o trošku PIO fonda. I narednih dana promenljivo oblačno. Pratite dnevnik za 14. mart. Republička izborna komisija proglasila je 11 kandidatura za predsjedničke izbore koji u Srbiji treba da budu održani 2. aprila. Na glasačkom listiću naći će se lider SNS-a Aleksandar Vučić, koji je zajednički kandidat vladajuće koalicije, Saša Janković, koga je za predsjednika Srbije predložila grupa građana za Srbiju bez straha, i lider radikala Vojislav Šešelj. Proglašene su i kandidature Vuka Jeremića, koga je predložila grupa građana Moramo bolje, predsjednika pokreta Dveri Boška Obradovića i predsjednika Dosta je bilo Saše Radulovića. Potvrđena je i kandidatura Aleksandra Popovića iz Demokratske stranke Srbije, čelnika opštine Čajetina Milana Stamatovića, predsjednika Narodnog slobodarskog pokreta Miroslava Parovića i lidera LSV-a Nenada Čanka. Posle dvojpočasovne sednice, RIK je sinoć proglasio i kandidaturu Luke Maksimovića, poznato kao Ljubiša Preletačević Beli. Redosled kandidata na izbornom listiću biće određen javnim žrebom 17. marta. Republička izborna komisija inače odredila 8.253 biračka mesta za glasanje na izborima za predsjednika Srbije. Od tog broja 8.224 biračka mesta su u gradovima i opštinama, a 29 unutar Zavoda za izvršenje sankcija. U susret predstojećim predsjedničkim izborima građani sa prebivalištem na teritoriji opštine Bačka Topola do 17. marta mogu u cilju provere ličnih podataka i podnošenja zahteva izvršiti uvid u deo jedinstvenog biračkog spiska za opštinu Bačka Topola i tražiti upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku. Zahtevi se podnose opštinskoj upravi Bačka Topola, ulica Maršala Tita broj 30, radnim danima i subotom od 7 do 14 časova. Birački spisak je izložen na uvid za teritoriju naše opštine u prostorijama opštinske uprave, ulica Maršala Tita broj 30, kod Satmari Norberta. Treće dete u porodici imaće u buduće pravo na besplatne udžbenike bez obzira na materijalni status porodica. Ista pogodnost važiće i za svako naredno dete, a kao i prethodnih godina, besplatne udžbenike dobiće i svi učenici iz porodica koji primaju socijalnu pomoć, đaci sa smetnjama u razvoju ili invaliditetom. Proširena lista dece kojima će država obezbediti knjige primenit će se na narednu školsku godinu. Ministarstvo prosvete opredelilo je 500 miliona dinara za nabavku besplatnih udžbenika, a njihov plan trebalo bi uskoro da usvoji vlada Srbije. Prošle godine besplatne udžbenike dobilo je oko 126.000 učenika, a sada se očekuje znatno veći broj, jer će svako dete koje je rođeno kao treće, četvrto ili svako naredno u porodici, bez obzira na materijalnu status, dobiti knjige. Kada vlada Srbije usvoji plan nabavke besplatnih udžbenika, Ministarstvo prosvete raspisaće i javne pozive za izdavače. Škole su same već izabrale literaturu koja se koristi na času, a odobrena izdanja su već u katalogu udžbenika koji važi od 2017. do 2018. odnosno školske 19. Kako škola treba iste naslove da koristi ove tri godine, učenici će moći i da naslede udžbenike od prethodne generacije.
Sutra 15. marta ističe rok za podnošenje prijava Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje Srbije na oglas za besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima. Pravo na boravak od 10 dana u rehabilitacionim centrima imaju penzioneri čija mesečna primanja nisu veća od 23.799 dinara, a koji to pravo nisu koristili u poslednjih 5 godina. Prijave se podnose penzionerskim organizacijama u mestu prebivališta. Gimnazija i ekonomska škola Dositej Obradović 16. marta organizuje tribinu na temu Ukradena bezbednost, a uvodničari će biti predstavnici fondacije Tijana Jurić. Tribina Ukradena bezbednost namenjena je učenicima srednjih škola, ali i roditeljima koji nemaju priliku da se često informišu o svim opasnostima koje vrebaju decu u školi, na ulici i na internetu. Biće to prilika da se mladima ukaže na neophodnost opreza pri korišćenju interneta radi zaštite njihove bezbednosti. Predavanje će biti održano u sali bioskopa od 11:30, a pratit će ga učenici od prvog do četvrtog razreda škole organizatora koji nastavu prate na srpskom jeziku. Podsjetit ćemo da je Fondacija Tijane Jurić ovu tribinu u listu svojih edukacija uvrstila krajem prošle godine i za kratko vreme ona je postala veoma tražena zbog tematike u kojoj se u Srbiji retko govori. Neće biti prodaje zemlje strancima, izjavio je u Ivanjici ministar poljoprivrede Branislav Nedimović i poručio da će biti zaštićeni domaći vlasnici zemljišta, prenosi RTV. Mi ćemo naše propise uskladiti do 1. septembra i neće biti prodaje zemlje strancima. Neće biti potpuno liberalizovano tržište, rekao je Nedimović novinarima nakon razgovora sa malinarima. On je dodao da će Srbija uvesti određena ograničenja u skladu sa evropskim tekovinama i da postoje druge zemlje koje su to uradile, kao što je Slovenija, Slovačka i Mađarska. Ministarstvo poljoprivrede istovremeno priprema novi sistem subvencionisanja nafte za poljoprivrednike koji će se primenjivati od naredne godine, izjavio je Nedimović. On je rekao da će taj sistem funkcionisati na principu platnih kartica i da će poljoprivrednici dobijati subvenciju u skladu sa njihovom proizvodnjom. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu raspisao je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje nabavke opreme za navodnjavanje i izgradnju eksploatacionih bunara na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u ovoj godini. Vojvođanski poljoprivrednici za to će dobiti ukupno 450 miliona dinara. Maksimalan iznos bespovratne pomoći po jednoj prijavi ne može preći 10 miliona dinara, a minimalna podrška je 30.000 dinara. Ako je pak reč o investiciji vrednoj manje od 50.000 dinara, takve prijave neće se razmatrati na ovom konkursu. Inače, podnosilac prijave može podneti samo jednu prijavu po konkursu, ali za više namena u okviru jedne tačke, kao i po više tačaka. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, a zaključno sa 31. majem ove godine. Tekst konkursa nalazi se na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Zbog radova na elektromreži 15. marta struje neće biti u Bajši i to od 9 do 11 časova u Mlinskom trgu, od 11 do 12 sati u Vojvođanskoj ulici i od 12 do 13 sati u Republičkoj, Krajnjoj i Poljskoj ulici. Fide majstor Siniša Arbutina iz Bajmoka pobednik je otvorenog prvenstva Subotice u šahu održanog od 22. februara do 13. marta. Sa 7,5 poena iza sebe ostavio je najvećeg konkurenta Balinta Naćhedjašija, zatim Gorana Gabrića, Obrada Sirotanovića. Osvojenim 10. mestom najbolji šahista kluba Bačka Topola je Ištvan Pajzer, odmah iza njega je Mihalj Pacal, a po rezultatima slede Lajoš Tomik, Ivko Jelovac i Branislav Janjušević.
Intermajstor Filip Kumić nije bio među učesnicima s obzirom da se priprema za nastupe na međunarodnoj sceni. Imao sam dosta turnira, prva liga Srbije, dobro, tu smo nažalost ispali iz prve lige, inače sa Spartakom, nismo imali dovoljno pare za nekog jačeg stranca i ispali smo, ali sam počeo da igram Nemačku i Mađarsku ligu, sad igram i u Nemačkoj, tu imam dve partije nedeljno, svaki drugi vikend idem u Nemačku, u Mađarsku, kad me zovu, to nije tako sigurno, nego oni kad pozovu, onda odem ako imam vremena. I osim mimo toga isto sad ostao sam za Spartak da igram, na leto ću opet imati ovako turnire, sad ću ići opet za 20 dana nazad u Nemačku i tako ima sad ovako dešavanje. Pa ima taj jedan website, zove se Schachbund Liga Manager, to je nemački sajt i tamo su sve njihove lige. I moj trener, velemajstor Nikola Sedlak iz Subotice igra za Degendorf i on mi je rekao da pišem, nađem klubove za koje vidim da im možda treba i ja im pošaljem e-mail kako se zove, moju snagu i da li su zainteresovani. I onda mi je tri kluba odgovorilo da su zainteresovani za inostrane igrače, vidjeli sam FIDE majstor, kolika mi je snaga, mlad igrač, trebaju im mladi i perspektivni i onda sam, mislim, dobio sam tri ponude i ovu najbolju sam naravno izabrao koju su mi ponudili. Na ovom nivou mi je, mogu reći, skroz onako korektna. Plate i putni trošak, plate i hranu, smeštaj, znači sve, bukvalno nemam troškova i plate i partiju što igram i stvarno su fini ljudi. Uglavnom, najmlađi čovjek tamo je, ja mislim, oko 55-60 godina, jer u Nemačkoj uglavnom šah igraju ovako ljudi iz, da se opuste, ono, to njima nije nešto kao profesionalizam, ove niže lige, ja igram inače četvrtu Bavarsku ligu, tamo i ovaj moj trener i tamo bukvalno ljudi igraju iz zabave, a mi koji dođemo iz Srbije nama više znači jer ipak oni su dosta bogatija zemlja i tamo ima novca u Nemačkoj. Sad imam još dve partije u aprilu i jednu u martu u Nemačkoj, u Mađarskoj ne znamo će me zvati i onda dolazi ova letnja sezona kao u fudbalu, onda je 4,5 mjeseca pauza do septembra. Na letu ću igrati ove turnire što inače igram po Srbiji, igraću i ovaj Open Paraćin, to je inače najjači turnir što imamo ovdje u okolini. I trebao bi da idem, imamo sad 25. 6. i 7. kvalifikacije u Novom Sadu, ići ću tamo u Jevrejski savez i to su kvalifikacije, ove godine je opet Makabijada, ova olimpijada za igrače jevrejskog porekla i držat će se opet u Jerusalimu od 4. do 14. jula i tu bi trebao lako da se plasiram i valjda ću ići, to ću sad vidjeti za 3 nedelje šta će biti od toga. U našoj zemlji će i u sredu i u četvrtak biti promenljivo oblačno i uglavnom suvo, samo ponegde u brdsko-planinskim predelima na zapadu i jugo zemlje sa slabom kišom. U višim planinskim predelima moguće slab sneg. U petak i za vikend, kažu prognostičari, pretežno sunčano i toplije, a u nedelju, krajem dana i početkom naredne sedmice, opet na oblačenje sa kišom mestimično uz postepen pad temperature. Pratili ste Dnevnik za 14. mart. Zahvaljujući na pažnji, dežurna ekipa vam želi dobar prijem svih sadržaja koji slede na našem kanalu.